Povoljan geografski položaj i blaga klima učinili su Zadar značajnim gradom s dugom, bogatom i dinamičnom prošlošću. Brodovi na jedra činili su nekad neizostavni dio zadarske svakodnevice, a Zadar i zadarski arhipelag i danas su cijenjena odredišta svih jedriličara. Idealni uvjeti za jedrenje potakli su Pomorsku školu Zadar, smještenu na atraktivnoj lokaciji u staroj gradskoj jezgri, na pokretanje projekta SEA, Sailing and Education in the Adriatic, koji nudi jedinstven program edukacije i jedriličarskog sporta, te pruža mogućnost aktivnog umrežavanja europskih škola. Polaznici tečaja upoznaju se s umijećem navigacije i jedriličarskim vještinama, uronjeni u kulturno-povijesne i prirodne vrednote jadranskog, a time i mediteranskog prostora. Nezaboravno iskustvo višednevnog boravka na moru razvija samopouzdanje i usađuje u mlade naraštaje ljubav i poštovanje prema prirodi, kulturi i pomorskoj tradiciji, te razvija svijest o potrebi njihovog dugoročnog očuvanja.